U sali opštine Šid održana je javna prezentacija nacrta budžeta opštine Šid za narednu 2024. godinu uz obrazloženje rukovodioca opštinskog odeljenja Jadranke Nedić. Nacrt odluke o budžetu za 2024. godinu koji je javnosti prezentovao od 1. novembra ove godine je danas završen javnom prezentacijom, gde mogu reći da su ukupno planirani prihodi, a također i rashodi na nivou od 1.440.140.000 dinara. Tekuća budžetska rezerva, odnosno neraspoređeni prihodi, iznose 15 miliona dinara i kao takvi su projektovani u ovaj nacrt. Naravno, računajući na to da je podneto više zahteva za izmenu nacrta koje će uticati naravno na predlog ukoliko opštinsko veće prihvati izmene tih podnetih zahteva. Nacrt odluke o budžetu donet je na osnovu finansijskih uputstava kako bi se obezbedilo funkcionisanje lokalne samouprave i najavljeno povećanje zarada u javnom sektoru u narednoj godini. Što se tiče samog nacrta odluke o budžetu za 2024. godinu, ovim nacrtom je naravno obezbeđeno funkcionisanje svih direktnih i indirektnih korisnika, odnosno njihovo finansiranje, i sama projekcija je dopustila uvećanje u smislu visine rasta društvenog brutog proizvoda i stope inflacije koja je približno 8% i govorim i za jedno i za drugo. Naravno, kako će rast plata koji je najavljen za januar 2024. godine uticati na standard građana. Utvrđen nacrt budžeta prati i nastavak kapitalnih ulaganja u opštini Šid i ima karakter razvojnog budžeta, kaže naša sagovornica. Očekuje se da će određene aktivnosti i određena sredstva koje se ostvaruju iz javnih prihoda biti usmerena na nastavak projekata iz započetih kapitalnih projekata iz prethodne godine, odnosno iz ove 23. godine, tako da možemo ovaj nacrt budžeta smatrati razvojnim u odnosu na 23. godinu, odnosno prati 23. godinu u cilju realizacije tih projekata i s obzirom da nisu planirani drugi izvori finansiranja, odnosno izvori finansiranja od drugih nivova vlasti, također pretežno se raspisuju konkursi za te namene, odnosno za nastavak ili za nove kapitalne projekte. Utvrđena projekcija budžeta za narednu godinu opštine Šid uz primljene zahteve za izmenu ide na narednu sednicu opštinskog veća.